Dođi. Ajde, sedi. Sedi, tako. Bravo. Daj šapu. Bravo. Drugu. Bravo. Budi lepa. Budi lepa. Bravo. Bravo. Ajde, lezi. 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 Bravo. Okret. Bravo. Sedi. Sedi. Glas. Bravo. Sedi. Dobra, ajde, hop. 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 Bravo. Okret. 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 Bravo. Sedi. Baci kosu. Bravo. Bravo. Sedi. Jedan. Bravo. Dva. Bravo. Tri. Tri. Bravo. Bravo. Sedi. Sedi. Dire ruku. Bravo. Dođi. Dođi, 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 dođi. Ajde, osam. Osam. Bravo. Osam. Bravo. Osam. Bravo. Osam. Bravo. Osam. Tako, bravo. Dođi. Dođi, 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 dođi. Bing. Bing, bing, bing. Bing. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Ovo je beba. Ajde, reci ćao. Ma bravo.